U saradnji sa vrnjačkim hotelijerima i turističkom organizacijom Vrnjačke banje odlučeno je da organizovanog dočeka na promenadi ne bude ove godine, ali to nije umanjilo interesovanje gostiju za kraljicom kontinentalnog turizma. Pristupačne cene, renovirani hoteli, obogaćeni sadržajima privukli su pažnju gostiju, pa je u novogodišnjoj noći prema nezvaničnim podacima u Vrnjačkoj banji boravilo 15.000 gostiju. Pažnju uglavnom najmlađih privukao je novogodišnji matine u organizaciji turističke organizacije Vrnjačke banje, koji je svakoga dana tačno u podne od 30. decembra do 2. januara počinjao na terasi hotela Cepter. Novogodišnji matine je, možemo reći, jako lepo prošao. Mi procenjujemo da je bilo oko 300 dečice koje je ova protekle tri dana uživalo u druženju sa Dedom Mrazom, gde su dobili neke poklončiće. Nakon toga imali smo naše lokalne bendove koji su se potrudili da naprave dobru atmosferu i naravno moram da spomenem 1. januara folklorna grupa Vrnjački vez koji je prikupio simpatije onih starih gostiju koji su uživali u njihovom nastupu. I ove godine u okviru proslave božićnih praznika nastavlja se tradicija kuvanja riblje čorbe na promenadi. Spremamo iznenađenja za božićne praznike kao i za Srpsku novu godinu i naravno polako počinjemo da se pripremamo za čuvenu manifestaciju Poljubime 14. februara na Mostu ljubavi. 2018. je godina jubileja, a turistička organizacija Vrnjačke banje biće jedan od nosioca kompletne organizacije obeležavanja 150-godišnjice organizovanog lečenja i bavljenja turizmom. Prvi u nizu koraka je nastup na sajmu turizma u Beogradu u februaru mesecu. Definitivno 22. februara možemo se videti u hali u Beogradu gde ćemo sve posetioce upoznati sa programom koji ih očekuje tokom ove godine, jer naravno u pitanju je 150 godina aktivnog bavljenja turizmom, tako da očekujte mnogo iznenađenja od turističke organizacije ove godine. Godina jubileja je pred nama, a turistička organizacija Vrnjačke banje biće spona između svih koji će se na mnogobrojne načine uključiti u obeležavanje 150-godišnjice organizovanog bavljenja turizmom.